narednom periodu radom mreže lokalnih mehanizama za rodnu ravnopravnost Prijepolja, Priboja i Nove Varoši koordinisaće Odbor za rodnu ravnopravnost opštine Prijepolje. Čak 40% predškolaca ima problema sa ravnim tabanima, a 17% je sa deformitetom grudnog koša, kaže doktorka Dijana Bujaković, specijalistkinja fizijatrije. Atletičar Vlajko Radivojević, najbolji sportista u 2014. godini, Nada Žunić, najbolja sportska radnica, Zdenko Krpović, najbolji trener, a Atletski klub Polet, najbolji klub. U četvrtak umereno oblačno uz mogućnost lokalnih pljuskova, maksimalna dnevna temperatura do 24 stepena. Pratite emisiju Vesti televizije Forum, ja sam Ljubinka Ljujić. Polazeći od saznanja da samo zajedno mogu da utiču na razvoj društva sa visokim stepenom zastupljenosti rodne ravnopravnosti u svim segmentima na lokalnom nivou, članice tela za rodnu ravnopravnost Prijepolja, Priboja i Nove Varoši su se umrežile. Rezultate dosadašnjeg i budućeg rada predstavile su na zajedničkoj konferenciji održanoj u Prijepolju. Mreža lokalnih mehanizama za rodnu ravnopravnost Prijepolja, Priboja i Nove Varoši formirana je u okviru projekta Gde smo, a gde želimo da budemo, koji je podržao EU Progres. Mreža lokalnih mehanizama formirana je prethodne godine sa ciljem da unapredi sprovođenje lokalnih politika u oblasti rodne ravnopravnosti. Predlog za osnivanje mreže je bio potekao od Odbora za ravnopravnost polova Priboj, a to su prihvatili Prijepolje i Nova Varoš i potpisnici su bili svi predsednici i Priboj, Prijepolje i Nova Varoš. Cilj osnivanja mreže je da kroz definisanje buduće saradnje i razmenu znanja i iskustava poveća svoj uticaj na lokalnu zajednicu u procesu ostvarivanja rodne ravnopravnosti u našim lokalnim zajednicama. Podršku za rad mreže u ime lokalne samouprave pružio je i član opštinskog veća Zoran Despotović i istakao dosadašnju uspešnu saradnju sa Odborom za rodnu ravnopravnost. Iskreno da kažem, i dalje ćemo tu saradnju nastaviti. Lokalna samouprava prepoznaje sve ono što je u interesu lokalne samouprave i ono što ženska mreža, ja uvek to kažem, ne bi trebalo da to bude samo ženska mreža, nego i da su uključeni i muškarci u tu mrežu, jer nije samo ravnopravnost ako čine te odbori samo žene. Na konferenciji je odlučeno da će radom mreže lokalnih mehanizama za rodnu ravnopravnost u buduće koordinisati Odbor za rodnu ravnopravnost opštine Prijepolje na čelu sa predsednicom odbora Samirom Ćosović. Pre 16 godina, 10. juna, prestalo je NATO bombardovanje tadašnje Savezne Republike Jugoslavije, koje je počelo 24. marta 1999. godine i trajalo 78 dana. Prekidu bombardovanja prethodila je rezolucija 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, a 9. juna su predstavnici Vojske Jugoslavije i NATO u Kumanovu potpisali vojno-tehnički sporazum kojim je precizirano povlačenje snaga Vojske Jugoslavije sa Kosova i ulazak međunarodnih trupa u pokrajinu. Tačan broj žrtava NATO bombardovanja za proteklih 16 godina nije utvrđen, a prema procenama broj poginulih se kreće od 1200 do 2500. Ranjeno je oko 5000 osoba. U bombardovanju su teško oštećeni putna infrastruktura, privredni objekti, škole, zdravstvene ustanove, medijske kuće, spomenici kulture, a procenjena materijalna šteta iznosi 100 milijardi dolara. Sistematski pregledi budućih đaka prvaka su pri kraju. Kako je predškolski uzrast, period intenzivnog rasta i razvoja, često dolazi do pojave nepravilnog razvoja koštano-mišićnog sistema i držanja tela. Da bi se ti sitni deformiteti u razvoju deteta ispravili u najranijem periodu, od izuzetnog značaja je fizikalna terapija. Pre polaska u prvi razred osnovne škole, sva deca moraju da obave sistematski lekarski pregled. U tom uzrastu često se primeti nepravilan razvoj koštano-mišićnog sistema deteta. Kod kraja februara pa sve do današnjeg dana, tokom tekuće 2015. godine, kroz našu službu je prošlo ukupno 360 dece, to je otprilike 80% od ukupnog broja predškolaca. Podaci koji su u našoj službi zabeleženi su sledeći. Negde oko 40% dece imaju problem sa spuštenim svodom tabana,
Znači, to je nešto što je najviše zastupljeno. Zatim, 15% dece imaju problem sa lošim držanjem, sa lošom posturom, a 17% dece imaju problem sa deformitetima grudnog koša. Procenti deformiteta kod predškolaca u Prijepoljskoj opštini ne odstupaju od republičkog proseka. Podaci govore i da se učestalost deformiteta ne povećava u odnosu na prethodne godine. To je pre svega zbog prethodnih sistematskih pregleda koji se odvijaju kako u drugoj, tako u četvrtoj godini i onda izabrani pedijatar tamo gde primeti da postoji poremećaj držanja, ukoliko postoji problem sa spuštenim svodom tabana ili sa grudnim košom, on odmah uputi roditelja sa detetom na pregled fizijatra. Koliko su važni ti preventivni i rani pregledi i vežbe? Oni su jako bitni. Zato što se na vreme reaguje, bitni su zbog toga što se utvrdi da li je deformitet koji je prisutan na lokomotornom sistemu zahteva samo praćenje ili se dete mora odmah uključiti u kineziterapijski program, odnosno program vežbi. Takođe je jako bitno edukovati roditelje, pri čemu se podiže svest roditelja, jer znamo da je u pitanju zdravlje naše najvulnerabilnije zdravstvene populacije dece, od kojih kasnije nastaju odrasli ljudi, znači zdrava radna snaga i zdrava populacija. U zavisnosti od toga koji deo tela preti da se nepravilno razvija, deci se preporučuju određene vrste vežbi. Ove vežbe su korisne i meni će koristiti da pravilno rastem i da se razvijam. A da li ove vežbe zapamtiš pa radiš nekad i kod kuće? Da. Da li su teške? Pa pomalo. U radu sa decom najčešće se koristi kineziterapija, odnosno terapija koja koristi pokret kao metod lečenja. Pa u radu sa decom dosta se koriste kinezi sala gde radimo vežbe. Koriste se svi aparati kod, recimo, kod fraktura i ostalog, ali najčešće deca dolaze na vežbe, rade vežbice i tako. Koje su to uglavnom vežbe? To je vežba jačanje paravertebralne muskulature, jačanje trbušne muskulature, kod skolioza, kod kifoza, kod ravnih tabana, tako da uglavnom sve što gde se u većim centrima radi, radi se dosta i kod nas. I službe za fizikalnu terapiju apeluju na roditelje da se čim primete da njihovo dete ima nepravilno držanje tela, obrate izabranom pedijatru, koji će ih, ukoliko sumnje roditelja budu osnovane, uputiti fizijatru. U Domu kulture u četvrtak će biti promovisane knjige Riječi iz srca i Biseri moje stare kone, autorke Ajše Gočević-Musa iz Novog Pazara. Početak je u 19 sati. A Upravni odbor Sportskog saveza opštine Prijepolje izabrao je najboljeg sportistu, sportskog radnika, trenera i klub za 2014. godinu. Već tradicionalno Sportski savez Prijepolja je proglasio najbolje pojedince i klub u Prijepolju za prošlu godinu. Na sednici Upravnog odbora za najboljeg sportistu u 2014. godini proglašen je atletičar Vlajko Radivojević, do prošle godine član atletskog kluba Polet iz Prijepolja, a sada Beogradskog Partizana. U 2014. godini Vlajko je bio drugi u Srbiji u juniorskoj konkurenciji u bacanju diska, a peti u seniorskoj konkurenciji. Na prošlogodišnjim MOSI održanim u Novom Pazaru osvojio je dve bronzane medalje u bacanju diska i kao član štafete 4x100 metara. Za najboljeg trenera proglašen je trener ženskog odbojkaškog kluba Putevi Trendeks Zdenko Krpović, koji vodi mlađe kategorije kluba i najbrojniju školu mladih sportistkinja u opštini i dugogodišnji je trener i ženskih i muških klubova. Za najbolju sportsku radnicu proglašena je sekretarka muškog i ženskog košarkaškog kluba Mileševac, ujedno i trenerica mlađih kategorija Nada Cmiljanović-Žunić, nekadašnja košarkašica i jedna od najaktivnijih sportskih radnica kako u košarci, tako i u prijepoljskom sportu uopšte. Najbolji sportski klub za 2014. je atletski klub Polet, koji je za Prijepolje na posljednjim MOSI osvojio 8 medalja i čiji su atletičari i atletičarke u prošloj godini ostvarili odlične rezultate. Pomenut ćemo samo Kristinu i Vlajka Radivojevića, Adnana Sinančevića, Jovanu Tresović i Isa Ćorića. Inače, na sednici Upravnog odbora na kojoj su proglašeni najbolji u 2014. godini, Sportski savez je postao bogatiji za još 4 člana. U savez su primljeni odbojkaški klub Bambi Volej, košarkaški klub Ras, karate klub Brodarevo i organizacija atletskih sudija Prijepolja.
Korisnici gradskog vodovoda u Zalugu kao i dela naselja iza putničke železničke stanice u četvrtak će biti bez vode od 8 sati, a u javnom komunalnom preduzeću Lim očekuju da će radovi na vodovodnoj mreži biti završeni do 17 sati. Vodu ne treba koristiti za piće 2 sata nakon dobijanja. Danas je u Prijepolju padala jaka kiša praćena gradom, a u četvrtak će se smjenjivati sunce i oblaci uz mogućnost lokalnih pljuskova. Maksimalna dnevna temperatura do 24 stepena. Meteorolozi od petka do ponedjeljka najavljuju sunčano i tropsko vrijeme sa temperaturama oko i iznad 30 stepeni. Od 5. do 20. juna u S-Komercu C kafa 200 grama 159, Valc kreme više vrsta 900 grama 279, Hello više ukusa litar i po 85 dinara. Sledi pregled događaja koji su obeležili današnje izdanje emisije Vesti. U narednom periodu radom mreže lokalnih mehanizama za rodnu ravnopravnost Prijepolja, Priboja i Nove Varoši koordinisaće Odbor za rodnu ravnopravnost opštine Prijepolje. Čak 40% predškolaca ima problema sa ravnim tabanima, a 17% je sa deformitetom grudnog koša, kaže doktorka Dijana Bujaković, specijalistkinja fizijatrije. Atletičar Vlajko Radivojević, najbolji sportista u 2014. godini, Nada Žunić, najbolja sportska radnica, Zdenko Krpović, najbolji trener, a Atletski klub Polet, najbolji klub. U četvrtak umereno oblačno uz mogućnost lokalnih pljuskova, maksimalna dnevna temperatura do 24 stepena. Pre godinu dana održani su izbori u mesnim zajednicama opštine Prijepolje, na kojima je u 7 saveta izabrano 10 žena. O svojim iskustvima, aktivnostima i planovima u emisiji Forum TV Foruma, koja je na programu u četvrtak u 17 sati i 15 minuta, govorit će članice saveta, mesne zajednice Seljašnica Marijana Sredojević-Kuburović, Ivanja, Svetlana Divac i babina Milena Stević. Emisiju priprema i vodi Mirela Veljović. Pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!